očekujemo od vlade, odnosno te tehničke vlade, da produžite ovu uredbu, jer uopšte posmatrajući i ovaj kurs eura i posmatrajući odnos trgovaca i proizvođača ka potrošačima, plašimo se da će doći do jednog opšteg rasula, odnosno do jednog bezakonja. Jednostavno zahtevamo i tražimo od vlade da to i uradi, odnosno da tu uredbu produži, jer ona je pokazala efekte.